Na stadionu Napretka u Kruševcu domaći fudbaleri pobedili su Radnički Imel iz Beograda sa 3:2. Gosti su poveli u 22. minutu golom centarfora Zdenka Mufa posle dobro izvedenog kontranapada. Četiri minuta kasnije Ratković je izjednačio rezultat iskoristići zbunjenost odbrane Radničkog. U nastavku igre domaći fudbaleri dominirali su terenom. Već u 51. minutu domaćini su poveli 2:1 golom Pavlovića. Šest minuta kasnije u 16-tericu Beograđana oboren je Pavlović i sudija Bošković iz Podgorice pokazuje na belu tačku. Penal je uspešno realizovao Vasko Gunev i 3:1 za Napredak. Gosti su smanjili vođstvo domaćina u 88. minutu, također iz 11-terca, što je bio konačan rezultat utakmice 3:2 za Napredak. Treba istaći da su danas u Kruševcu bili povoljni uslovi za igru